Karavan je okupio oko 40 posada sa preko 100 učesnika. Ovogodišnji ljetni džip reli proći će uglavnom kroz tri opštine, Nikšić, Cetinje i Bar, a pravila puta objasnio je Željko Labudović iz organizacionog odbora. Neophodno je od samog starta koristiti knjigu puta koju ste dobili prilikom prijavljivanja. Suvozač bi trebao voditi računa o pređenim ucrtanim raskrsnicama, a vozač da na svakoj raskrsnici resetuje brojač na kilometar satu. Ovo je potrebno znati jer od tačke broj 5, kada se isključujemo sa magistralnog puta Nikšić-Žabljak, praktično počinju pripreme za start takmičenja u orijentaciji. Ljubitelji terenaca proći će stazu dugu 300 km, a pravila se striktno moraju poštovati, kaže Labudović. Ono na čemu posebno insistiramo je pridržavanje pravila, održavanje rastojanja u karavanu, kako po saobraćajnicama, tako i u terenskoj vožnji. Izričito je zabranjeno skretanje sa zadate trase i utrtane rute. Nije dozvoljeno zaustavljanje i prekidanje kolone. Obaveza je učesnika da prate vozilo ispred kao i vozilo iza sebe, posebno u terenskim uslovima prilikom prolaska kroz raskrsnice. Nikako nije dozvoljeno preticanje, što je precizirano pravilnikom kojeg imate na zadnjim stranama knjige puta. Karavan je krenuo ispred opštine Nikšić preko Grebica, a prenoćište je na Cetinje, dok drugi dan učesnike očekuje zanimljiva trasa. Treći dan rezervisan je za poligon na kojem će vozači pokazati svoje vještine.